Kad on igra, to je lom, na terenu pravi slalom. Dejogenije, pa ti si bog, stihovi su pesme grupe Kugars, koji najbolje opisuju igru Dejana Savićevića, legende Crvene zvezde i svetskog futbala, autentičnog futbalskog genija koji je zadivio Italijane i svet, nastupajući za slavne Crvenu zvezdu i Milan. Dejo je rođen 15. septembra 1966. godine od oca Vladimira i majke Vojislave u Podgorici. Gde god je igrao, bio je obožavan, kako zbog magije u kopačkama, tako i zbog iskrenog odnosa prema javnosti i navijačima. Bez dlake na jeziku uvek je govorio ono što misli. Onaj purger koji ga je vređao prilikom izjave za televiziju, to najbolje zna. Vanvremenski, igrač koji nije ličio ni na jednog pre njega, igrač posle kojeg se nije pojavio sličan. Bilo je možda boljih, ali takvih kao on nije. Počelo je na prašnjavim terenima iza zgrade u podgoričkom draču kod železničke stanice. Igrao je na ulici, u dvorištu, u školskom igralištu, uglavnom po neravnom, nesređenom terenu, što mu je kasnije mnogo pomoglo, poput brazilskih majstora futbala koji veštinu i driblinge usavrše igrajući na pesku, a Dejo je to radio na neravnim i prašnjavim terenima. A futbalsku drskost je počeo da gradi već kao 13-godišnjak, igrajući sa ljudima koji su od njega bili stariji više nego duplo. Počeo je da trenira u mlađim kategorijama UFK Titograda, a za budućnost je nastupao od 1982. do 1988. godine, odigravši 131 ligašku utakmicu uz 35 postignutih pogodaka. U sezoni 1986-87. budućnost je pod vodstvom Milana Živadinovića sa Savićevićem u timu zauzela 7. mesto, a Dejo je postigao 9 golova u šampionatu. U jesen 1986. zaigrao i za reprezentaciju, što je u to vreme bila mnogo teža stvar nego kao igrač Zvezde, Partizana, Hajduka ili Dinama. A naredne sezone je na 29 prvenstvenih utakmica postigao 10 pogodaka. Nakon dobrih igara u budućnosti, najbolji jugoslovenski timovi su tražili 21-godišnjeg Savićevića. U leto 1988. Savićević je odabrao Crvenu zvezdu. Kako si Partizan u to vreme klub u kom su veliki uticaj imali oficiri Jugoslovenske narodne armije interesovao za njega, Savićević se skrivao do početka prelaznog roka, a ugovor sa Crvenom zvezdom je potpisao prvog dana prelaznog roka. Posle toga je dobio poziv za odsluženje redovnog vojnog roka, pa je propustio celu sezonu 1988-89. U JNA je igrao u sportskoj četi da bi ostao u formi. Ipak državne vlasti su dozvolile da igra važne utakmice, kao što je susret protiv Milana u Kupu evropskih šampiona. Savićević imao važan udeo u remiju na San Siru kada je Dragan Stojković postigao važan gol u gostima za 1-1. U revanšu u Beogradu Savićević je postigao gol, ali je nemački sudija Dieter Pauli prekinuo utakmicu zbog magle koja je prekrila ceo grad. Druga utakmica igrana sutradan, rezultat je opet bio 1-1, pa su izvođeni 11 terci, koje su Italijani dobili 4-2 nakon promašaja Savićevića i Mitra Mrkele. U sezoni 1989-90. Dejan je zablistao u kupu UEFA kada je sa 3 gola bio najbolji strelac kluba u ovom takmičenju. Jedan gol je postigao protiv Žalgirisa u pobedi 4-1, a sa 2 pogotka je potopio nemački Keln u Beogradu. Međutim, Zvezda je u revanšu poražena rezultatom 0-3, a mnogi su mislili da bi crveno-beli osvojili trofej da su prošli Keln. U nezaboravnom pohodu Zvezde do titule prvaka Evrope u sezoni 1990-91. odigrao je 7 mečeva uz 3 pogotka u kupu evropskih šampiona. Bio je strelac protiv Dinama iz Drezdena u Beogradu u pobedi od 3-0 i u revanšu u Nemačkoj u pobedi od 2-1, a sjajan gol postigao je protiv Bayerna u Minhenu kada je u nezaboravnom prodoru sa loptom bio brži od Jirgena Kolera i doneo Zvezdi pobedu od 2-1 u sred Minhena u prvom polufinalnom meču. Imao je fantastične prodore, poteze i driblinge i u revanšu u Beogradu koji je završen rezultatom 2-2, a pehar je osvojen u Bariju nakon penal serije protiv Olimpika iz Marseja. U izboru za najboljeg fudbalera Evrope te godine, čini se, nepravedno je završio na drugom mestu iza Jean-Pierre Papena. Naredne sezone je blistao i u Superkupu Evrope protiv Manchester Uniteda u porazu od 0-1, kada je svojom čarobnom igrom zadivio Alexa Fergusona, čiji je tim odneo trofej, ali je Zvezda potpuno nadigrala engleski sastav. To mu je možda bila i najbolja partija u crveno-belom dresu.
Zvezda je kasnije pobedom protiv čileanskog Kolo-Kola od 3-0 postala šampion sveta. Savićević je asistirao Jugoviću kod vodećeg gola, a zatim je naseo na provokaciju čileanskog igrača krajem prvog dela igre i zaradio crveni karton. Da nije bilo zabrane igranja evropskih mečeva u Beogradu, možda bi Zvezda i u sezoni 1991-92 stigla do finala Kupa šampiona, koji je prvi put igran po novom grupnom sistemu. Savićević je u elitnom delu takmičenja zbog povreda odigrao samo 4 meča i postigao 2 gola. Savićevićeve dobre igre su naterale Milan da ga dovede pred početak sezone 1992-93. da bi nadoknadio rupu nastalu nakon povrede Marka Van Bastena. Ipak u svojoj prvoj sezoni u Italiji nije bio u prvom planu trenera Fabija Capella. Igrao je samo na 10 utakmica i postigao 4 gola. Sledeće sezone je postao standardan prvotimac, predvodivši Milan do titule u nacionalnom prvenstvu i u Ligi šampiona, i dobio je nadimak genije od Silvija Berlusconija, vlasnika milanskog tima. U finalu Lige šampiona u Atini protiv Dream Teama Barcelone 1994. godine Savićević je asistirao Massaru za vodeći gol Milana, a sam je lobovao golmana katalonskog tima Antonija Zubizarretu sa oko 30 metara za treći gol Milana na toj utakmici, koji se i dan danas pamti. Uprkos lošoj formi Milana sledeće sezone, Savićević je predvodio klub do finala Lige šampiona protiv Ajaksa, koji je Ajaks dobio sa 1-0. Capello ga izostavio u finalu zbog navodne povrede, iako je Savićević insistirao da je bio spreman. Sledeći sezona Savićević je pao u senku Žorža Vee, pa je dobijao sve manje šansi za igru. Sa Milanom Savićević je osvojio 7 trofeja, uključujući 3 skudeta 1993., 94. i 96. godine, Kup Italije, Ligu šampiona i Superkup Evrope. Uprkos nadimku genije, italijanski mediji su ga kritikovali za nepružanje dobrih igara protiv manjih klubova. Posle odlaska iz Milana na kraju sezone 1997-98, Savićević nije imao klub, pa se vratio u Crvenu zvezdu januara 1999. godine. Odigrao je 3 utakmice za Crvenu zvezdu, uključujući i večiti derbi sa Partizanom, bez postignutog pogotka, u prvenstvu koje je prekinuto zbog NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Zvezda je prvenstvo završila na 3. mestu iza Partizana i Obilića, ali je osvojila kup, koji je odigran nakon završetka rata. Savićević je karijeru tog leta nastavio u Bečkom Rapidu i tu je proveo 2 sezone. Na 44 utakmice u 2 sezone za ovaj klub postigao je 18 golova. Za reprezentaciju Jugoslavije odigrao je 56 utakmica i postigao 19 golova. Debitovao je 29. oktobra 1986. godine protiv Turske u pobedi od 4-0 u Splitu. Zabeležio je 3 meča na svetskom prvenstvu 1990. godine u Italiji, kada je Jugoslavija zauzela 5. mesto, a 1998. godine u Francuskoj odigrao 2 utakmice kada je SR Jugoslavija bila 10. na kraju planetarnog šampionata. Poslednji meč za nacionalni tim je odigrao u kvalifikacijama za Euro 2000. u Zagrebu protiv Hrvatske, koji je završen rezultatom 2-2. Tokom karijere je imao problema sa povredama, a zbog toga je propustio i evropsko prvenstvo u Holandiji i Belgiji 2000. godine. Karijeru je okončao kada je 2002. godine izabran za člana selektorske komisije nakon ostavke dotadašnjeg selektora Jugoslavije Milovana Đorića. Komisija nije uspela da nadoknadi nasleđeni zaostatak selekcije Jugoslavije na startu kvalifikacija i da odvede Jugoslaviju na svetsko prvenstvo u Japanu i Južnoj Koreji 2002. godine. A Savićević je kao član komisije na klupi plavih ostvario 4 pobede, 2 remija i 2 poraza. Savićević je 2002. godine, kad je nacionalni tim nastupao kao Srbija i Crna Gora, počeo samostalno da obavlja dužnost selektora i pored solidnog starta u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u Portugalu 2004. godine, nerešenim rezultatom protiv Italije u gostima i pobedom nad Finskom u Beogradu, plavi su doživjeli neuspeh najviše zbog nerešenog rezultata u meču sa Azerbejdžanom u Podgorici 2-2, a kasnije poraza od iste selekcije u Baku u 2-1 u junu 2003. godine. To je bila prva pobjeda Azerbejdžana u zvaničnim kvalifikacijama u istoriji. Savićević je odmah po završetku meča podneo ostavku, za selektora izabran Ilija Petković.
Kao selektor Savićević se za reprezentaciju Srbije i Crne Gore od februara 2002. do juna 2003. ostvario 4 pobede, zabeležio 3 nerešene rezultata i doživeo 10 poraza. Bilans u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u Portugalu 2004. bila je jedna pobeda, dva remija i dva poraza. Savićević je od osamostaljenja Crne Gore predsednik Fudbalskog saveza te zemlje. Savićević je bio oženjen Valentinom Brajović. Razveli su se 2000. godine, sa kojom ima dvoje dece, sina Vladimira i ćerku Tamaru. Sin Vladimir je takođe fudbaler i igrao je u omladinskoj selekciji Crne Gore. Ako smatrate da je Dejan Savićević trebao da bude šesta zvezdina zvezda, ostavite svoje mišljenje dole u komentarima.